Šumadija ima velike potencijale kada je reč o voćnim zasadima, a povoljan geografski položaj, kvalitet zemljišta i vode i brojni klimatsko-geografski faktori uslovljavaju odličnu proizvodnju voća, pa se brojna domaćinstva opredeljuju za ovu granu poljoprivrede. Gruža Agrar, potvrđeni lider Šumadije u ovoj oblasti, 7 godina organizuje ovo savjetovanje sa ciljem unapređenja i osavremenjavanja voćarstva. Dosta se uradilo na struci, da je dosta doneto novih znanja, novih iskustava, da su podignuti novi savremeni intenzivni zasadi. Ne pričamo o velikim površinama, s obzirom da Šumadija ima male posjede, ali to što se radi, sve što se podiže novih zasada, da li sitnog ili krupnog voća, je podignuto po najvećem delu, po najsavremenijoj tehnologiji. Spoj znanja i tradicije predstavlja na stotine brižljivo negovanih voćnjaka na području Šumadije, a poljoprivrednici iz godine u godinu ostvaruju sve više prihoda u ovoj oblasti. Presrećna sam što je Šumadijska regija zabeležila suficit u izvozu od 2,9 milijarde evra. To je jedan fantastičan podatak i u toj cifri je naravno učestvovala i Gruža Agrar, čiji smo gosti danas, koji organizuje po 7. put manifestaciju Zimski susret i voćara. Ova manifestacija u stvari spoj tradicije i modernog. Šta je ovde moderno? Moderno je znanje, znanje je u modi, znanje je taj resurs koji je najvažniji resurs u 3. milenijumu. Znači, ovi ljudi imaju fantastične zasade, imaju fantastične agrotehničke mere, imaju fantastičnu odbranu od grada. U sve to lokalne samouprave na nivou okruga i te kako rade na osposobljavanju protivgradne odbrane, tako da je ovo jedna izuzetno dobra kombinacija. Savetovanju su po prvi put prisustvovali predstavnici Ministarstva poljoprivrede koji su ukazali na značaj voćarstva u Srbiji. Ministarstvo prvi put na ovako jednom renomiranom skupu sa preko 500 proizvođača voća. Voćarstvo, kao što znamo, je jedna grana poljoprivrede koja je vrlo konkurentna i koja zaista može da predstavlja budućnost i razvoj poljoprivrede Srbije, naročito ovim brdskim nekim regionima, mada sve više i u Vojvodini se razvija voćarstvo. Prihod u voćnjacima mnogo veći nego recimo u klasičnoj ratarskoj proizvodnji, sve omogućuje mnogo veće prihode za naše poljoprivredne proizvođače. Opština Knić je izdvojila 80% sredstava ukupnog budžeta za razvoj poljoprivrede, a više od 500 poljoprivrednika dobilo je podsticajna sredstva za unapređenje proizvodnje. Lokalna samouprava u Kniću zaista posvećuje, da kažem, primarnu pažnju poljoprivrednoj proizvodnji iz razloga što je to dominantna privredna grana. A u prošloj godini smo realizovali najveći program mera i najveće investicije su bile baš upravo u poljoprivredi, gde smo realizovali, mogu da kažem, jedan program mera koji do sada možda nije u Srbiji zabeležen, gde su naši korisnici poljoprivredne gazdinstva i domaćinstva dobili subvenciju u iznosu od 80% od strane lokalne samouprave. Naravno, sredstva su bila obezbeđena iz budžeta opštine Knić i sa nacionalnog nivoa, znači od Vlade Republike Srbije. Voćari navode da su ovakva savjetovanja od velikog značaja za njih. Imamo zasad borovnice površine oko 1 hektara i što se tiče ovakvih savjetovanja, mnogo nam znače, mnogo nas pomažu. Mislim da savjetovanje u Gruži mnogo je doprinelo mom razvitku u poljoprivredi i tu sam saznao mnoge stvari o proizvodnji i kako treba proizvesti dobru i kvalitetnu jabuku. Razmena informacija, iskustava i savremenog načina voćarske proizvodnje obeležili su 7-godišnji susret voćara i poznavalaca voćarstva. Ova poljoprivredna grana predstavlja jedan od najvažnijih resursa poljoprivredne proizvodnje u našoj zemlji, a u njen razvoj u narednom periodu biće uložena značajna sredstva Evropske unije i Ministarstva poljoprivrede.